SIDA je bolest koja razara imunološki sistem. Imunološki sistem je odgovoran za borbu protiv infekcija i bolesti. Kada nastupi neka infekcija, imunološki sistem stvara različita antitela koja se bore protiv infekcije. SIDA, sindrom stečenog gubitka imuniteta, je oboljenje koje prouzrukuje virus koji se naziva HIV. HIV oštećuje odbrambeni sistem organizma razarajući njegove ćelije. Osobe inficirane HIV-om vremenom gube sposobnost da se bore protiv bilo koje bolesti. HIV može živjeti u organizmu i po 10-15 godina pa i više pre nego što se bolest razvije. SIDA je posljednji i najteži stadijum infekcije HIV-om. Ovakve informacije danas su mogli da dobiju svi građani koji su želeli da uzmu flajere koje su delili volonteri Crvenog krsta povodom Svjetskog dana borbe protiv SIDA. Današnjeg dana u toku obeležavanja Svjetskog dana borbe protiv SIDA prikazat će se film na lokalnoj televiziji Dečko koji se stideo. Obeležava se edukacijom u osnovnim i srednjim školama. Juče je počela edukacija u Popovcu, danas u Donjoj Mutnici i gimnaziji. Raspodele i propagandnog materijala, flajera i prezervativa. Održat će se i žurka u kafiću Mason. To je tematska žurka. Svjetski dan borbe protiv SIDA je prilika da se javnost još jednom podsjeti i upozori da se HIV prenosi na tri različita načina. Seksualnim odnosom bez odgovarajuće zaštite, tačnije bez upotrebe kondoma. Preko zaražene krvi, čemu su najviše izloženi narkomani koji koriste nesterilne igle i špriceve. Treći način prenošenja HIV-a je sa inficirane majke na dete u toku trudnoće, porođaja ili dojenja. Sebe možete zaštititi od HIV-a ako ste pravilno informisani i ako u svakodnevnom životu primenjujete stečeno znanje.